Nogometaši Zrinjskog su 2015. godinu završili kao drugoplasirana ekipa Premier lige Bosne i Hercegovine sa bodom za ostatke za vodećom Slobodom. Ekipa je ostvarila 12 pobjeda, 3 poraza su upisana u duelima protiv Borca, Viteza i Slobode. Jasmin Mešanović sa 6 i Ognjen Todorović sa 5 golova su predvodili ekipu, koja je u prvom dijelu sa 31 golom bila druga po broju postignutih, te ubjedljivo najbolja po broju primljenih, tek 7. Što se tiče rezimea ovog dijela sezone, mi smo zadovoljni. Mislim da ovaj rezultat i drugo mjesto našeg kluba da jednu dobru uvertiru u osvajanje prvog mjesta. Prvenstvo je bilo dosta interesantno, znači bilo je neki i kikseva i neki iznenađenja. I evo ono što sam rekao u nekim svojim izjavama, nama baš nije odgovaralo i prekid ove sezone jer smo nekako na neki način krenuli jednome na dobrom putu. Međutim, u pripremama u Međugorju, na turnirima, ovim mi mislimo da ćemo se uigrati naša momča sa ovim pojačanima, eventualno sa novim pojačanima, tako da ćemo u nastavku prvenstva ići na prvo mjesto. Sa pripremama za proljetni dio prvenstva Zrinjski će krenuti 12. januara. U prvom dijelu ekipa će se pripremati u Međugorju, nakon toga u Istri, gdje će učestvovati na Winter Cupu. Prva provjera je najavljena za 26. januar protiv Osijeka. Ukupno bi Zrinjski treba odigrati 7 pripremnih utakmica. U odnosu na polusezonu koja je iza nas, Zrinjski je potpisao ugovor sa Filipom Arežinom i Matijom Katanecom. Prvu utakmicu na otvaranju drugog dijela sezone Zrinjski igra protiv Sarajeva 28. februara.